Malo se koji grad može pohvaliti dugačkom alejom kao gradačac. Izgrađen je po uzoru na zelenu aleju u Sarajevu, je oko 1300 metara. U drveru je samo kesten. Zub vremena i nebriga dobro su narušili zdravlje aleje. Svake godine se po jedan kesten osuši, a mnogo je prostora koje vapi za obnavljanjem drvoreda. Interesantno da su mnogi brinu za obnavljanje aleje, ali mladi zaslužuju velike prijekore. Svaku novu sadicu mladi pri povratku iz kafića se sijeku. Ima nekoliko stolica, ali one ne odgovaraju pravoj svrsi. U Gradačcu postoji sportska dvorana, pa po onoj Sarajevskoj i ovu prozvaše Skenderija. U ovom ratu granatiraše i jednu i drugu. Ući ćemo u sportsku dvoranu i kafe bar i pokazati vam enterijer ove zgrade. U ovom ratu rekao smo da su granatirane i jedna i druga. Evo u ovoj sali odigrane su mnoge velike utakmice u rukometu, odbojci, košarci, malom nogometu. Ova prelipa dvorana bila je puna za vrijeme najvećih sportskih susreta, a okupljala je i po 3,5 do 4 hiljade gledalaca. Danas se to zjapi prazna izrešetana. Evo u ovoj sali, kafe, baru, ispričane su mnoge i mnoge priče. Susretali su se gradačani i ovdje dočekivali svoje goste. A pogledajte sad, kroz ove velike rupe na krovovima mogu čak automobili proći. Ovo je bilo jedno od najomiljenijih mjesta na kojima su se okupljali oni koji su dočekivali ovdje novu godinu. Ovdje je bilo po 1500 posjetilaca. Sada nema kafe, nema sokova, nema žestoki pića. Nema sada, ali doće vrijeme pa će biti. U ovoj sali prodavali su se tepisi. Prodano je na hiljade i hiljade kvadratnih metara najkvalitetnijih tepija. Danas ova zgrada izgleda ovako. Tužno, tužno i tužno. Gradačac je grad mladosti uvijek bio i bit će. U tri osnovne škole u Gradačcu, a i srednjom, školuje se više od 4000 učenika. U junu, kad je Gradačac najljepši, kad procvjeta lipa, kad sve miriše, kad se sve probudi, kad grad živi mladošću i ljepotom. Proljeća se u Gradačcu pišu ljubavlju, uzdisajima i sevdisanju. Jeste da se ovo vremena kafića i Coca-Cola, a jeste da su ovo vremena i granata, metaka. A pođimo na jedan divni zid, zid ljubavi. Praveći ove divne bisere, mi se stvarno susrećemo sa jednom rečenicom, malo u kom gradu, malo u kom gradu. Zaista malo u kom gradu možemo sresti ovo što srećemo u Gradačcu. Vrijedni Neymar, Hasan Terzić, evo napravio ove zidiće ljubavi. Po njima u junu hiljade i hiljade mladića pričaju o ljubavi, a o čemu bi drugo. Interesantno za ovaj biser vezana je za posleratnog predsjednika koji je naredio da se aleja isječe. Vredniji građani, odnosno viđeniji građani, jedva spriječit će sjeću, a predsjednik ipak posjeće više od 150 metara aleje koja je išla od sadašnjeg kioska za uplatu lota pa sve do gradskog kina. Pogledajte kako to sada izgleda.